S nama je dakle večeras putem Skype-a gospodin Igor Crnadak, potpredsednik PDP-a i poslanik u Narodnoj skupštini RS-a. Dobar večer i dobrodošli. Dobro večer, pozdrav vama i pozdrav gledalcima Face televizije. Evo, gospodine Crnadak, odmah ćemo, dakle, ovu najaktuelniju posjetu današnju. Gospođa Baerbock je poručila, dakle, da secesionističke fantazije koje stoje na putu Bosne i Hercegovine i EU direktno adresira tamo gdje treba, da je o tome već i razgovarala sa Željkom Cvijanović. Šta vi kažete o ovim retorikama i o svemu ovome generalno ukupno posjeti danas? Zanimljiva je ta činjenica da je njemačka ministrica inostranih poslova imala potrebu da naglasi gdje je problem i da pored toga naglasi da je o tome razgovarala sa gospođom Cvijanović. To je vrlo zanimljivo i vidjet ćemo u narednim danima i sedmicama šta je zapravo značaj te poruke. Ono što mi iz PDP-a i ja vrlo često govorimo, a to je da ljudi koji vode Republiku Srpsku, a i ova većina na nivou Bosne i Hercegovine zapravo ne žele u Evropu. Oni osjećaju strah od Evropske unije, oni osjećaju jednu nelagodu od ovih evropskih integracija, jer kad god oni čuju evropske integracije, oni vide Sanadera. I oni znaju da snaga, odnosno vladavina prava i snaga institucija je nešto što će preispitivati ono što su oni radili bez mogućnosti da oni te procese kontrolišu. I zato su oni protiv, suštinski protiv toga. I vi kad pogledate malo sve ove zakone oko kojih oni pričaju, to bukvalno djeluje kao neki crtani film. Oni stalno nešto mjere na kašćicu, dodaj malo pola jednog zakona, trećinu drugog, ovaj ćemo zakon iduće godine. Umjesto da to sve rade svom snagom, da idu super brzo da rješavaju probleme, vi vidite da je to jedna izrazito antievropska struktura. Tako da u tom kontekstu ove poruke njemačke ministrice mene apsolutno ne ide. A kad ste rekli da je zanimljiva, kako tačno mislite zanimljiva, u kom kontekstu? Da je i razgovarala sa Željkom Cvijanović i da je baš to tako adresirala. Dakle, kad ste rekli da je vrlo zanimljiva poruka gospođe Baerbock o adresiranju secesionizma i razgovoru sa Željkom Cvijanović o tome, rekli ste više puta da je zanimljiva kako tačno, u kom kontekstu. Šta mislite da će ona pokazati u konačnici? Pa ne znam, ne bi htio da nagađam, ali kažem da je to vrlo zanimljivo da je ona tako postavila stvar. Da je adresirala problem na takav način i onda odmah dodala da je o tome razgovarala sa gospođom Cvijanović. Samo sam rekao da je zanimljivo. A sve druge ocjene toga mogao bi dati tek kad malo prođe vremena. Dobro. Također je spominjala i ruski utjecaj i da je on zapravo jedan kočničar na EU putu Bosne i Hercegovine. Naravno, to se uvijek negdje stavlja dakle, u kontekst vladajuće strukture u RS-u i naravno dakle, koja čini vlast i na državnom nivou. Ja uvijek na to pitanje isto odgovaram. Bosna i Hercegovina kao i Republika Srpska ima sve odluke donesene o tome da mi idemo u Evropsku uniju. I Narodna skupština i Vlada Republike Srpske i parlament BiH i predsjedništvo i savjet ministara, svi su donijeli tu odluku. Tako da ja mislim da fokus treba da bude na provođenju tih odluka i što bržem ulasku Bosne i Hercegovine u Evropsku uniju, a ne da fokus da bude na pričama utjecaju Rusije ili Kine ili Turske ili neke pete zemlje. Sve velike zemlje žele uticaj. I logično je da i Rusija želi uticaj ovdje. Ali je isto tako logično da mi radimo svoj posao. Naš posao je da idemo ka Evropskoj uniji i ja imam osjećaj da je više problem kod Evropske unije da postigne jedinstvo oko toga kako djelovati protiv antidemokratskih i antievropskih snaga u Bosni i Hercegovini i zemljama koje žele članstvo u Evropskoj uniji, da je to mnogo veći problem nego nekakav utjecaj trećih zemalja ovdje. Mislite li da baš zato evo su više njihova vrata otvorena nego ih mi želimo otvoriti da uđemo i otvorimo evo te pristupne pregovore? Pa evo, ja nisam to nikada na takav način rekao, ali vi ste u pravu potpuno. U ovom trenutku Evropska unija mnogo više želi da mi otvorimo pregovore nego ljudi koji vode Bosnu i Hercegovinu.
O ovom ruskom utjecaju, između ostalog, je govorio i visoki predstavnik u Bosni i Hercegovini, Kristijan Šmit, za AFP. Dakle, u velikom intervju vrlo je istakao taj utjecaj u Bosni i Hercegovini, a također, naravno, danima već spominje mehanizam nametanja, dakle, izmjena izbornog zakona, ukoliko, naravno, ne bude postignut dogovor. Šta vi očekujete u tom kontekstu? Pa što se tiče izbornog zakona, mislim da tu veliku štetu Bosne i Hercegovine prave SMSD, HDZ i Trojka. Mislim da se radi o jednom potpuno pogrešnom pristupu. Oni jednostavno ne mogu da shvate da im je vrijeme otkucalo, odnosno da je došao kraj i da više ne može da se krade na izbori. I oni ne mogu sa tim da se pomire. U ovom trenutku mi vidimo vrlo jasnu sliku, a to je da se mora na lokalne izbore u oktobru ići sa poštenim izbornim pravilima, sa novim nivom integriteta izbornog procesa i da se mora na lokalne izbore ići na način da ti izbori budu pošteni u prvi put. I istovremeno vidimo jednu grčevitu borbu ove koalicije SNSD, HDZ, Trojka, da do toga ne dođe. I ja mislim da oni jednostavno u toj svojoj panici, jer znaju šta će se desiti ako izbori budu pošteni, potpuno gube razum. I ja želim vrlo jasnu poruku da pošaljem njima. Oni imaju samo nekoliko dana da to urade i ja ih pozivam da to urade. Nemojte da nanosite štetu ovoj zemlji. Omogućite poštene izbore. Jer očigledno je da će se to desiti ako ne bude usvojeno u parlamentu intervencijom Kristijana Šmita. I ja moram da vrlo precizno to kažem, da ne bi bilo bilo kakvi dilema. Ako dođe do nametanja izbornog zakona, ne postoji ni jedan četvrti krivac za to. Samo tri krivca. SNSD, HDZ i Trojka. Dakle, oni su isključivi krivci za nametanje. Ako dođe do nametanja, niko drugi tu ne nosi nikakvu odgovornost osim ove tri partijske strukture. I zato, evo, mislim da je očigledno da je zadnji moment za to. Ja čisto sumnjam da će oni odlučiti da oni donesu takvu odluku, jer mislim da su oni procijenili da im je mnogo bolje da to uradi Šmit i da onda oni mogu da poslije toga maltretiraju javnost kako eto Šmit nešto radi protiv Srba, Hrvata, Bošnjaka. U svakom slučaju tražit će neki način kako da to okrenu na svoju stranu, ali je prava istina da se ovdje ne radi o zaštiti bilo kojeg naroda, da se ne radi ni o kakvoj ugroženosti, nego isključivo o potrebi da Bosna i Hercegovina dobije poštene izbore. Evo, negdje ste nam ukratko i rekli kakva bi reakcija mogla da bude ukoliko dođe do nametanja, ali jedan od tih krivaca, kako ste im to adresirali, sve vrijeme je najavljivao konkretne korake poput odcjepljenja. Pričali smo već o tome, to ustavno nije moguće i tako dalje. Ali evo, kakvu konkretnu reakciju očekujete? Hoće li to opet biti samo galama koja će dakle ići kontra Šmita i da ostane na tome? Ne znam, ja zaista ne želim da govorim neke stvari unaprijed. Vidjet ćemo šta će se dešavati. Prvo, da li će možda kojim slučajem doći do nekakvog spektakularnog zaokreta pa da ove tri političke strukture možda usvoje taj zakon. Ako ne, vidjet ćemo da li će doći do nametanja. Ako dođe do nametanja, vidjet ćemo šta će biti reakcije. Inače, u Banja Luci kruži jedan vic da oko te Dodikove priče da će on da pravi nekakvu svoju izbornu komisiju, a kruži jedan vic po kojem kažu da će ta izborna komisija biti smještena u istoj zgradi gdje je i generalštab Vojske Republike Srpske. A kao što znate, Dodik uprkos prijetnjama i najavama nije napravio nikakvu Vojsku Republike Srpske, nije napravio ni upravu za indirektno oporezivanje Republike Srpske, ništa nije uradio. On uglavnom koristi ove stvari da prepada strance, da prepada Sarajevo, tako da vidjet ćemo. Ja ne želim zaista da dajem bilo kakve ocjene unaprijed, ali ono što treba ovoj zemlji su pošteni izbori i najbolji način za to je da SNSD, HDZ i Trojka prestanu da maltretiraju građane raznim jadikovkama, pričama,
i nekakvim natezanjima, podizanjem temperature, neka kao što se dogovore oko ambasadora, oko direktora, oko tendera, isto tako neka sjednu i neka se dogovore oko tehničkih izmjena izbornog zakona. Prošle sedmice, kada su lideri stranaka državne koalicije imali sastanak u Mostaru, vi ste nakon toga imali preskonferenciju i upravo iznijeli svoje zamjerke o ustupcima eventualnim koje smatrate da će Dodik napraviti ili pravi. Sve to naravno ide u kontekstu ove priče da samo priča, a da u principu ponešto i radi na EU putu. Je li tako? Je li to poruka? Pa da vam kažem, nisam ja, ako ste pažljivo gledali, ja nisam nikakve kritike iznosio. Ja sam samo iznio jednu informaciju koju smo dobili i koju evo već nekih 7 dana niko nije demantovao. A ta informacija glasi da je Dodik pristao, odnosno SNSD je pristao da sjedište apelacionog vijeća suda Bosne i Hercegovine bude u istočnom Sarajevu. I vi znate vrlo dobro na koji način ta struktura funkcioniše. Da smo mi iznijeli informaciju koja je netačna, vjerovatno bi bilo 50 priloga na režimskim medijima, na RTRS-u, na ovoj televiziji, ovoj zvaničnoj televiziji SNSD-a, kako se zove, ATV, i to bi bilo stotine priloga oko toga kako mi opet lažemo, kako to nije tačno i tako dalje. Prema tome, oni su sa tim ponašanjem dali do znanja da su oni pristali na to. Nije to bila nikakva kritika, ja sam samo iznio informaciju, ali vi ste u pravu, to na neki način pokazuje da je to isti taj način djelovanja, to je njihov modus operandi, dakle da dižu temperaturu do nebesa, da maltretiraju javnost, da maltretiraju sve oko sebe i onda samo kad dobiju neku ličnu korist koju traže tamo iza kulisa gdje se ne vidi šta traže, da li je to kumova zgrada od 100 miliona, da li je to ne znam, nešto, neki drugi, uvijek je to lični interes, e onda oni puste i kaže ajde može sud u Sarajevo. Tako da očigledno to se dešava i sada. Očito onda ministri iz Evropske unije vide bolje urađeno nego što to vidimo mi s obzirom na galamu, pa onako pomiješaju nam se svi ti zvukovi. Jučer smo imali dakle ministre iz Austrije i Italije, imali smo vrlo hrabrujuće poruke, pa čak da je ovo najbolji historijski trenutak u BiH ikad, posebno jel, za otvaranje tih pristupnih pregovora. O tome je danas pisao s druge strane Der Standard, koji se pita da li je tu u Bosni i Hercegovini raj. Šta vi kažete na jučerašnju posjetu? Osjetuj na ove poruke. Pa vidio sam taj tekst. Tekst je vrlo zanimljiv. Mislim da on u stvari govori u prilog tome da u svojoj velikoj želji da Evropske unije da se ovdje otvore pregovori, oni bukvalno žmire na mnoge probleme koje ovdje postoje. Da oni zanemaruju činjenicu da Bosna i Hercegovina ne da nije napravila korak naprijed, nego da ide samo nazad. Tako da ovdje je očigledno da će se 21. odlučivati o jednoj, kako bi rekao, donosit će se odluka Evropske unije o tome da li Bosna i Hercegovina u ovom momentu treba privući sebi u status zemlje sa kojom se otvaraju pregovori, čime se šalje poruka o jednoj velikoj bliskosti Evropskoj uniji, bez obzira što ta zemlja to ne zadovoljava, uslove ili da se to ne uradi. To je više jedna njihova odluka kroz prizmu brojnih geopolitičkih i drugih strateških faktora koji trenutno postoje i očigledno da se odluka 21. neće donositi na bazi onoga šta je Bosna i Hercegovina uradila ili nije uradila. Jer da se donosi po tome, mi ne bi dobili zeleno svjetlo, ali evo, vjerovatno je to neka sreća po nas da neće biti tako, iako da vam pravo kažem, ja sam uvijek za to da ispunimo svoje zadatke, jer provođenje reformi i ispunjavanje tih preporuka nije važno za te kućice u izvještajima onim koje se šalju u Brisel i koje Brisel popunjava oko Bosne i Hercegovine, nego su te reforme važne za narod koji ovdje živi. Ja evo moram još jednom postaviti, ponovio sam to više puta, zaista kako je moguće recimo da jedna Ukrajina na polju vladavine prava u 23. godini podigne 82 optužnice protiv 203 visoka funkcionera Ukrajine. To je zemlja koja je u ratu, u vrlo teškom ratu, desetine hiljada ljudi gine. A Bosna i Hercegovina
ne može da podigne ni jednu optužnicu u 23. godinu. Evo, možda je bila jedna ili dvije, čini mi se, bila je ona vezana za slučaj Scout, ali recimo u Republici Srpskoj u 23. godini nemate niti jednu, bukvalno nula optužnica za visoku korupciju. Ili ako pogledate stanje sa slobodom govora, vi ne da niste imali napredak, imali ste novi zakon koji govori o tome da je ovdje kleveta kriminalizovana na najgori mogući način. I sve su to stvari koje ukazuju, nažalost, da mi ne idemo putem reformi, nego da ovdje vlasti rade sve da do toga u stvari ne dođe. Ali ponavljam, moguće je da odluka 21. bude pozitivna. Dakle, odluka o progledavanju kroz prste, što opet svakako želimo više nego da ne dobijemo zeleno svjetlo. Tako je, ja isto to vidim tako. Evo još za kraj, gospodine Crnadak, raport je pisao o tome da je Fadil Novalić, kada je riječ o presudi u slučaju respiratori, tražio pomilovanje od predsjedništva Bosne i Hercegovine. Raport je pisao Ministarstvu pravde, pišu da im je ministarstvo odgovorilo na način da su potvrdili da jeste tražio. Ono što pišu od svojih saznanja, dakle ne od informacije Ministarstva pravde, jeste da Novalić već ima dvije ruke, ajmo tako reći, u predsjedništvu koje bi pristale da glasaju za pomilovanje. Jedna od njih je Željka Cvijanović. Šta vi mislite, zašto bi ona glasala za? Evo. Ne znam zaista šta će se tu desiti, ali ni u kojem slučaju ne isključuje mogućnost da oni to pomilovanje daju. Što se tiče Željke Cvijanović, koja je predstavnik SNSD-a, SNSD je više puta pokazao da oni, da njima nimalo ne smetaju ljudi. Oprostite, gospodine Crnadak, imali smo mali tehnički problem, samo ako možete ponoviti rečenicu. Bili smo vas izgubili, pa ako možete ponoviti samo. Htio sam reći da SNSD već ima veliku istoriju toga da im ne smetaju ljudi koji su u kriminalu. Vi znate da su oni podržavali i imali u svom okruženju, najbližem okruženju, ljude koji su radili, imali zloupotrebe službenog položaja, imali su razne druge vrste kriminala. Jedan od Dodikovih savjetnika i danas u bjekstvu zbog milijonske pronevjere, ono čuvena ona firma Nikola Tesla iz Trebinja, odnosno iz Hercegovine. Imali smo tog njihovog famoznog načelnika u Vlasenici koji je presuđen za krivično djelo otmice, koji je držao čovjeka 12 godina zaključanog u podrumu, 12 dana u podrumu kuće. Tako da oni su ljudi kojima kriminal ne smeta. I ako nađu neki svoj, tako bi rekao, neki svoj profit, neki svoj interes u razgovorima sa drugim političkim partijama, mislim da neće imati nikakav problem da se za ovo podigne ruka. Gospodine Crnadak, hvala vam mnogo što ste izdvojili vrijeme i bili večeras gost Bosanskog vjesnika. Hvala vama.